Reis Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović danas je posjetio Fakultet islamskih nauka u Sarajevu, gdje se sastao sa dekanom profesorom doktorom Mustafom Hasanijem i njegovim saradnicima iz dekanata. Tokom sastanka je uz čestitku dekanu Hasaniju na preuzimanju dužnosti razgovarano o aktuelnim pitanjima koja su vezana za ovu visokoškolsku ustanovu. Dekan je istakao da je podrška Reis Uleme i Rijaseta posebno značajna između ostalog zbog toga što Fakultet islamskih nauka vrši zadaće obrazovanja kadra za potrebe islamske zajednice. Ovo je bila jedna od redovnih posjeta Reis Uleme. Činjenica jeste da su oni došli u povodu moga izbora na ovu poziciju dekana, ali kako je to uvijek kad smo u društvu sa Reis Ulemom, onda smo otvorili vrlo važna i značajna pitanja vezano za i sam rad i aktuelna dešavanja na fakultetu, ali i u budućnosti koje su ovdje pred nama, projekti koje realiziramo i tako dalje. U pratnji Reis Uleme bili su njegov zamjenik profesor dr. Enes Ljevaković, direktor Uprave za obrazovanje i nauku dr. Džavad Hodžić i šef kabineta Reis Uleme Rifat Fetić.